U mjestu Zakanj u blizini mađarsko-hrvatske granice otac je ubio svog dvogodišnjeg sina, pa pokušao samoubistvo, saopštila je policija. Iz mađarske policije su naveli da je dijete juče pronađeno mrtvo, a da je njegov otac prevezen u bolnicu sa povredama opasnim po život. Na osnovu pregleda i prvih informacija, 37-godišnji muškarac pokušao je samoubistvo nakon što je ubio svog malog sina, navodi se u policijskom saopštenju. Policija je pokrenula postupak protiv oca djeteta zbog sumnje da je počinio krivično djelo ubistvo.